Nakit može biti simbol ili uspomena, ali isto tako i tema o kojoj se puno razmišlja i govori. Od bižuterije do dijamanata, dragog kamenja ili običnog drveta, svaki priča svoju priču i nosi neku uspomenu. U svojoj smo priči, to jest filmu, odlučile prikazati nastanak starog zaprešićkog nakita koji je daleko od dijamanata i dragog kamenja, ali nosi neprocjenjivu vrijednost sačuvanu uspomenama naših baka, sjećanjima koja čine neizbrisiv trag u folkloru ovoga kraja. Jedan od nakita našega kraja zove se kralušna košic. Radi se na 4 niti flaksa, istovremeno, originalno u crvenoj boji. Prije su se perlice nizale na konjske niti, a danas na flaks. Nosio se na narodnoj nošnji, a sada se može primijeniti i kao moderan suvremeni nakit ako se promijene boje perlica ili dodaju još neki detalji. Postoji još i bistranski kraluš kod kojeg se perlice nižu na 10 do 22 niti konjskog repa. Međusobno isprepletene u raznim kombinacijama boja dobiveni su različiti motivi i veličine kraluša. Muška kravata od perlica nizanja je od 10 niti. Križanjem i isprepletanjem dobije se mrežasti uzorak. Kombinacijom različitih boja perlica dobivaju se i različiti ukrasni motivi. Plete se na dužinu oko 80 cm. Ženski pas dio je narodne nošnje zaprešićkog kraja. Izrada je vrlo slična muškoj kravati, ali s drugačijim motivima. Nekad se nakit nosio na balove i razne svečanosti, a danas na tradicionalne priredbe kao što su na primjer i Jelačićevi dani. Stari zaprešički nakit izrađivale su bake. Radionica izrade nakita je počela. Ovdje pored sebe imam voditeljicu ove radionice, evo koja vas mola se predstavite. Ja sam Ljubica Krstić, umirovljenica, inače stručna voditeljica udruzi tradicija i njezinjeno tradicijske rukotvorine hrvatske, naravno isto tako i perlice. Sve vrste leza, ručnog rada, čipkanje, pletenje, sve nešto su nekada vaše bake, pa čak i moje radile, tako i to sad prenosila na mlađe. Takav nakit, znači u stara vremena kad su ljudi to nosili, dobro doduše i još to se, ali i to bilo svima financijski. Postoje ovakva vrsta nakita što mi danas, to su mogle ili uvijek bili roba, ili što kažemo tehnicu doma iz prve perice. Međutim, postoji nakit koji je bio privilegija sam ili a to su, na primjer, u našem pritoru, ja? A to je nisu korani brušeni, ne ono kao nego originalno, ako vidite ono kad plešu Trigori ili Posavino, one kad imaju otoje sa cvjetlari, uglavnom je nismo kao što je nekada, ali to se pa, a to su nekada bili korali i trebalo je puno novaca izdvojiti da se taj nakit kupi djevojci. Kakvi su, od kojih materijala su se ovi naši koji smo dali za staklenih perlica, koliko je meni poznato, koliko sam ja, mislim, ne mogu 100%, možda će me neko demantirati, ali ja sam čak i u etnografskom muzeju vidjela da su to tako mali i tako, da nisu imali tako neku veliku vrednost taj nakit. U kojima su se prigodama takvi nakupi nosili u grnice? Nosilo se samo svečanim prilikama u crkvu, eventualno na svadbama nekima, ali to samo opet dok se taj obred svadbe u crkvi ne završi i onda se opet stavljalo neki drugi. Jesu li postojale žene koje su posebno radile taj nakit ili je svatko se... Pa u svakom selu, odnosno u svakom
nošnje i veženje i recimo kod nas u tu u ovom dijelu Hrvatske obično su tkali muškarci ili su tkalice i tako prigorske. Onda žene su radile križiće, bilo je posebno kao i sada recimo što imamo ovih modistica koje šivaju, koje tako je uvijek bilo u svakom kraju po jedne ili dvije žene koje su se isticale, bilo radeći nakit po glavi. I to nije baš svaka žena to. To bi bilo to od mojih pitanja, evo stvarno puno na ovom razgovoru, zaista poučno, naučili ste i meni. Moj mjeko bi vam radio, mali su zainteresirani, zato nadam se da sam makar malo uspjela dočarati tu ljepotu. Sreća znade, snove sve darujem tebi, srce nam su ljubav dade, sreću su daruješ meni, srce nam su ljubav dade, sreću su daruješ meni, najdraža, najdraži, toliko čeznemo mi, slušamo glas srca svoga, koji za ljubavju sanja. Najdraža, najdraži, koliko čeznemo mi, slušamo glas srca svoga, koji za ljubavlju sanja. Naša je ljubav divna, srcem ti voliš me mnogo. Ljubav mi svu svoju daješ, uvijek ću ostati s tobom. Ljubav mi svu svoju daješ, uvijek ću ostati s tobom. Najdraža, najdraži, toliko čeznemo mi, slušamo glas srca svoga.